Dobar dan, gledate Centralni dnevnik. Gledamo naslove dana. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić kazao na obilježavanju godišnjice zločina u Jasenovcu da se vrši pritisak na premijera Milojka Spajića i vladu da odustanu od podrške rezoluciji o Srebrenici. Uradit ćemo sve što je u našoj moći, zajedno sa našom crkvom, zajedno sa našom braćom, ujedinjeni kao srpski političari i srpski narod, da zaustavimo ovog premijera u jednoj lošoj i opasnoj namjeri. Izručenje Duška Kneževića Crnoj Gori vratilo u fokus aferu Koverta. Bivši poslanik Miodrag Lekić kaže krajnje je vrijeme da neko odgovara. Čitava jedna tragikomična priča koja zahtijeva ozbiljan odgovor. Odbori SD-a i SDP-a u Ulcinju prihvatili poziv za stvaranje nove većine. Okosnica koalicije Forca na vlast se vraća i DPS. Dan je Svetog Vasilija Ostroškog, veliki broj vjernika došao da se pokloni svecu. Za mene predstavlja veliki dan, najveći do sada. Baš nešto veliko i časno. Mislim da je to stvarno svetinja koju treba baš često posjećivati. O uticaju emisije 24 minuta, medijskoj sceni i stanju u Srbiji za Dnevnik govori autor emisije Zoran Kesić. Umjesto Dana Evrope dobili smo godinu zmaja. Godinu zmaja, a već deseta godina živimo, ja bih rekao, deceniju majmuna. S jutra do 26 stepeni. Predsjednik Skupštine i lider Nove srpske demokratije Andrija Mandić kazao je da se vrši pritisak na premijera Milojka Spajića i vladu da odustanu od najavljene odluke da u Ujedinjenim nacijama podrže rezoluciju o Srebrenici. On je to saopštio prilikom polaganja vijenca na spomen području Donja Gradina, čime je obilježen dan sjećanja na žrtve koncentracionog logora Jasenovac. Mandić je istakao da se u Donjoj Gradini desio genocid koji može da se mjeri samo sa Auschwitzem. Vijence žrtvama Jasenovca, pored Mandića, položili su između ostalih i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, kao i premijer Srbije Miloš Vučević. Da mi nećemo dozvoliti da je to crvena linija, da se vrati onaj koji nas je diskriminisao, koji je uništavao srpstvo u Crnoj Gori, da se vrati ponovo na vlast. Uradit ćemo sve što je u našoj moći, zajedno sa našom crkvom, zajedno sa našom braćom, ujedinjeni kao srpski političari i srpski narod, da zaustavimo ovog premijera u jednoj lošoj i opasnoj namjeri, ali samo nećemo dozvoliti, kažem, to je ona crvena linija, da onaj ko nas je tlačio, onaj ko nas je ponižavao, onaj koji je želio da ne živimo u Crnoj Gori, da preuzme tu državu. Izručenje Duška Kneževića Crnoj Gori opet u fokus stavlja aferu Koverta koju je prije 5 godina pokrenuo upravo vlasnik Atlas Grupe. Viši sud je tek iz trećeg puta potvrdio optužnicu protiv Slavoljuba Stijepovića za pranje novca, ali suđenje ni do dan danas nije počelo. Bivši poslanik Miodrag Lekić kaže da je krajnje vrijeme da se dođe do konačnog epiloga ovog slučaja koji je sramota za državu. Iz akcije za socijalnu pravdu očekuju da će tužilaštvo, pred kojim je sada veliki test, saslušati Kneževića i tako dobiti odgovore na sva sporna pitanja. Idem Prošlo je 5 godina od kako je optuženi biznismen Duško Knežević objavio snimak na kojem se vidi kako tadašnji gradonačelnik Podgorice Slavoljub Stijepović od njega uzima kovertu sa 100.000 eura koje su navodno bile namijenjene za finansiranje kampanje Demokratske partije socijalista u oči parlamentarnih izbora 2016. godine. Iako je prošlo 3 godine od promjene vlasti koja je prema riječima bivšeg poslanika i predsjednika Demosa Miodraga Lekića višedecenijsku vladavinu zasnivala i na ovakvim dotacijama, ovaj političko-korupcionaški skandal i dalje je u koverti. Viši sud je tek iz trećeg puta potvrdio optužnicu protiv Stijepovića za pranje novca, ali suđenje do danas nije počelo, niti je poznato kada bi to moglo da se desi. No kaže da sada kada je nekadašnji dugogodišnji prijatelj Mila Đukanovića, danas ljuti neprijatelj i puški pritvorenik Duško Knežević, izručen Crnoj Gori, moguće očekivati da se razmrzne dugo zamrznuta afera, koja i pored niza drugih afera 30-godišnje vladavine DPS-a ostala u podsvijesti građana. I dobro bi bilo da ako se razmrzne ova afera, što očekujemo,
da to ne bude zbog Ibara, da Ibar bude neka usputna i pozitivna posljedica, nego zbog nas, jer ne žive samo sramotu akteri ove afere Koverat, koju je cijela Crna Gora gledala, znači nije da neko prepričava, nego ne samo dakle akteri, nego cijela Crna Gora živi tu sramotu da je to moguće. Ines Mrdović iz Akcije za socijalnu pravdu očekuje da će tužilaštvo, pred kojim je sada veliki test, saslušati Kneževića i tako dobiti odgovore na sva sporna pitanja, na osnovu kojih će procesuirati odgovorna lica. Vrlo je važno, kažu naši sagovornici, da se Koverta što prije otvori, a slučaj dobije sudski epilog, jer je riječ o najvećem slučaju izborne korupcije u Crnoj Gori. Koji pokazuje kako su zapravo se kupovali glasovi građana u određenim izbornim ciklusima, odnosno ukazuje na sumnju da je to bio slučaj. Tako da mislim da bi SDT moralo što prije da izađe pred javnost sa određenim rezultatima. Suština se zna, dakle, korumpirano društvo sa akterima, sa poljupcem dirljivih scena, dirljivih momenta u tom filmu, poljupcem ovog koji je primio novac, a on je opet u nekoj tremi jer ga čeka njegov šef, predsjednik DPS-a, dakle, čitava jedna tragikomična priča koja zahtijeva ozbiljan odgovor. Komentarišući Kneževićevu plavu torbu koju je navodno donio sa sobom, a u kojoj se, kako tvrdi, nalaze brojni dokazi protiv Đukanovića, Lekić kaže: mislim da je dovoljna ona bila koverta, da je proizvela skandal. Da li ima plava torba, dobro bi bilo da se dokazima barata. Ne bi dobro bilo da se ovo pretvori sad u neku malu igru i da se izgubi suština. Suština je da je ovo, da je ta afera jedna od najmučnijih posljedica jednog dugog procesa u kojem su se segmenti politike, političara, kriminalizovali, a kriminalci se politizovali, a pravosudni sistemi, odnosno dijelovi pravosudnog sistema, jedno i drugo. Podsjećamo, afera Koverta dovela je početkom 2019. godine do masovnih protesta pod sloganom Odupri se, ali i otvaranja niza drugih afera za koje je Knežević optuživao tadašnjeg predsjednika i lidera DPS-a Mila Đukanovića. Ni od tih afera nijedna nije završila na sudu, a Đukanović je negirao sve optužbe. Njegov DPS za slučaj Koverta je samo prekršajno odgovarao, uprkos u optužnici konstatovanoj činjenici da je sporni novac služio za finansiranje njihove kampanje 2016. godine. Više sudskih instanci donijelo je odluke da Boris Raonić nezakonito obavlja funkciju generalnog direktora radiotelevizije Crne Gore, no Savjet javnog servisa na tu poziciju i dalje ne bira drugog kandidata, jer, kako kažu, odluke još nisu pravosnažne. U Savjetu, međutim, postoje dva tabora, pa oni koji Raonića ne prihvataju za generalnog direktora kažu da većina članova u tom tijelu ne radi u interesu javnosti i da tužbama žele da produže Raonićev mandat. Novinara Duška Vukovića zabrinjava što Skupština prećutno podržava haotično stanje u državnoj televiziji. Prilog Ane Šuković. Sagi o poziciji generalnog direktora radiotelevizije Crne Gore Borisa Raonića ne nazire se kraj, dok se sudske presude o njegovom nezakonitom izboru i reizboru nižu. Ovo je peta po redu presuda koja kaže jedno isto, da Boris Raonić ne ispunjava uslove da bude generalni direktor po konkursu iz 2021. godine. Ujedno i druga koja osporava odluku 2023. godine koja je donijeta o njegovom reizboru na tom mjestu i koje je, kažu jedna i druga, da nije jednostavno ispoštovana pravosnažna sudska presuda po kojoj je rečeno da on ne može biti i da treba da se vrši izbor od ostalih kandidata. Posljednja presuda Osnovnog suda značajna je, kako pojašnjava, jer se u njoj navodi novi razlog zbog kojeg Raonić ne može biti na poziciji koju pokriva 3 godine. To je nedostatak godina staža provedenih, godina rada provedenih sa 7.1 kvalifikacijama stručnog stepena, dok prethodne, a i ova, govore o tome da je on bio u konfliktu interesa na dan podnošenja kandidature, izbora i potpisivanja ugovora sa javnim servisom. Duško Vuković iz nevladine organizacije Media Centar situaciju u javnom servisu ocjenjuje kao zabrinjavajuću, jer se, kaže, većina članova savjeta odmetnula od zakona, a instrumenti koji bi ih priveli pravdi ne postoje. Stoga zabrinjava što, kako dodaje, Skupština Crne Gore prećutno podržava nered u državnoj televiziji.
Ne želim pritom da kažem da Skupština treba da se miješa u ono što rade pravosudni organi, ali imajući u vidu da ovo neredovno stanje traje dugo, Skupština bi bila dužna, po mojem mišljenju, kao osnivač, da organizuje raspravu o tome šta se dešava u radio televiziji Crne Gore i zašto se to tako dešava i zašto postoji osnovana sumnja da radio televizije Crne Gore nije nezavisna u svome radu, nego da postoji politička, jasna politička volja da ona bude takva. Da se savjet hitno sastane, tražila je Camović Veličković, a iz prozvane većine u tom tijelu RTCG-a Novoj su nezvanično kazali da će i u buduće, kao i do sad, poštovati pravosnažne sudske presude i da umeđu vremenu po tom pitanju nije potrebno zakazivati sjednicu. Kako će procedura dalje teći, potpredsjednica savjeta sa sigurnošću pretpostavlja. Da će se uložiti ovdje žalba Višem sudu. Viši sud ne može odlučiti drugačije jer već postoje tri presude koje su rekle isto. Pet ih je ukupno koje kažu isto i šesta i sedma i osma i svaka će biti ista. Boris Raonić ne može biti generalni direktor. Savjet na ovaj način pokušava da dobije na vremenu za Borisa Raonića jer to nije savjet koji radi u javnom interesu. Ne znam kako će se završiti, da li će se završiti tako što će recimo specijalno policijsko odjeljenje doći u radio televiziju i pohapsiti njih, pošto postoji tužba, postoji proces i pred tim tužilaštvom. Ne bih volio da se to naravno desi jer bi to bila dodatna nekakva kompromitacija, ali ne vidim političku volju zaista da se stvari promijene. Da volje nema, dokaz je za Vukovića i to da nije postojala spremnost da se u zakonu o javnim emiterima koji će tek biti usvojen odredi da njegovim stupanjem na snagu automatski prestaje mandat upravnim tijelima. A u slučaju Borisa Raonića, Camović Veličković ne vjeruje da će savjet RTCG-a uraditi bilo šta zakonito, jer dosadašnji rad tog tijela, zaključuje, ne govori u prilog tome. Opštinski odbori socijaldemokrata i socijaldemokratske partije Ulcinja donijeli su odluku da prihvate poziv o formiranju nove lokalne vlasti u tom gradu, čiju će okosnicu činiti dosadašnji koalicioni partneri Forca, Demokratska partija, Socijaldemokrate i SDP uz podršku pet odbornika Demokratske partije socijalista. Iz SD-a i SDP-a su u zajedničkom saopštenju naveli da su tu odluku donijeli u cilju rješavanja krize lokalne vlasti koja je, kako su rekli, izazvana iznenadnim jednostranim raskidom koalicionog sporazuma. Član opštinskog odbora URA Ulcinj, Amil Grbović, podnio je ostavku na funkciju partiji iz kako je naveo moralnih razloga. U objavi na svom Facebook profilu Grbović je naveo da se na taj potez odlučio zbog nepoštovanja koalicionog sporazuma iz 2022. godine o rotaciji gradonačelnika između URE i Force, koji je trebao da stupi na snagu 3. juna. On je kazao i da članovi i simpatizeri URE još uvijek ne vide da je glavni problem partije postao Dritan Abazović. Imajući u vidu novonastali razvoj događaja zbog kojeg u susret turističkoj sezoni od koje su očekivanja velika, prijetila potpuna paraliza sistema koja bi izvjesno dovela do nemogućnosti kvalitetnog zadovoljenja potreba naših građana, odlučili smo da reagujemo brzo da bismo što prije stabilizovali političke prilike u našoj opštini, kako se iskristalisala mogućnost kreiranja nove jasne većine u lokalnom parlamentu, koja će izvjesno imati i više od neophodnih 17 odbornika. Odlučili smo da formiramo stabilnu novu lokalnu ulcinsku vlast sa Forcom, DP-om i DPS-om, a moguće i sa još nekim političkim subjektima. Hiljade vjernika okupilo se oko manastira Ostrog kako bi proslavili praznik Svetog Vasilija Ostroškog, čije mošti počivaju u ovom manastiru. Plato ispred manastira je preplavljen šatorima, vrećama za spavanje i ćebadima onih koji su pješke, autobusima ili automobilima došli kako bi prisustovali obilježavanju praznika. Manastir Ostrog obišla je i naša ekipa. Ostroške grede danas su oživjele kao ni jednog dana u godini. Manastir pod Ostrogom danas slavi svoju slavu, Svetog Vasilija Ostroškog. Mitropolit Crnogorsko-Primorski Joanikije sa više arhijereja na platou ispred Gornjeg manastira služuje svetu arhijerejsku liturgiju. Pod Ostroškim stijenama praznik Svetog Vasilija Ostroškog proslavilo je na hiljade vjernika iz Crne Gore, zemalja regiona, ali i šire. Plato ispred manastira bio je preplavljen šatorima, vrećama za spavanje i ćebadima onih koji su noć prije došli da prisustvuju ponoćnom prazničnom denju.
Odakle dolazite i šta za vas predstavlja današnji dan? Nesretni dan. Dolazimo od Banja Luke. Da li ste prvi put ovdje? A ne, više puta. Da. Hvala. Bog mi vas, gospođe, šta za vas predstavlja današnji dan i dakle dolazite? Pa dolazim isto odakle i koleginca, pa predstavlja jednu veliki dan i jednu veliku svetinju koju treba da se pomolimo i poklonimo u svako doba, ne samo na ovaj dan. Za mene predstavlja veliki dan, najveći do sada, sa Pala dolazi Republika Srpska i uti su ekstra. Iz Republike Srpske, Vlasenica. Pa, jedan poseban dan, Sveti Vasilij Ostroški je poznat kao svetac čudotvorac koji dolazimo svake godine, posebno na današnji dan. Ali mi smo došli juče, spavali smo tu, prenoćili i dolazimo svake godine. Da li je bilo puno naroda? O, mnogo. Nikada nije ovoliko bilo naroda. Baš nešto veliko i časno. Mislim da je to stvarno svetinja koju treba baš često posjećivati. Dolazim iz Nikšića, pješke smo došli i vraćamo se pješke isto. Mi smo hodočasnici iz Gacka, došli smo juče pješke, putovali smo 3 dana, ovo je jedno prelijepo iskustvo. Mislim, svaki put dođe da će doći sljedeći put. Noćili smo ovdje, putovali 3 dana pješke iz Gacka i ovo za mene predstavlja jedno novo iskustvo. Nisam mogla da stigne do sveca, da. Čekala sam Boga, 8 sati gotovo. Nisam mogla. Ali prvi put dolazim ovdje, ali žao mi je baš. A odakle dolazite? Sa Skoca. Dolazim iz Republike Srpske, Gradiška, dolazimo već godinama, ovo je nama sve. Znači, naša svetinja koju treba posjetiti svaki Srbin. Dolazimo iz Ohrida, danas prelijep dan, od juče smo tu, utisci su prelijepi, mi smo oduševljeni. Da li ste prvi put ovdje? Da. Da, i mnogo, sebe nisam. Ne znam, prekrasno nešto, mora da se dojdi za da se opišit, inače ne znam, da se doživi. Svake godine smo ovdje, dolazimo 4-5 godina iz Nikšića smo. I predstavlja, ne znam, sve najsvetije i najljepše. Glasovima odbornika vladajuće koalicije prošle godine je promijenjen statut opštine Nikšić i time je omogućeno da 12. maj, dan Svetog Vasilija Ostroškog, bude slava Nikšića. Predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević čestitao je praznik. Evo, ovo je druga godina kako je slava opštine Nikšić i zvanično Sveti Vasilij Ostroški. Dakle, ono što ovaj narod osjeća koji ovdje vidimo godinama manifestuje, mi smo to formalizovali i nekako zaista u ovoj našoj političkoj karijeri, da tako uslovno kažemo, to je jedna od najljepših stvari koju smo mogli da uradimo i na koju smo sigurno najviše ponosni pored svega ostalog što smo uradili. Sveti Vasilije rođene kao Stojan Jovanović u selu Mrkonjiću u Hercegovačkom Popovom polju 1610. godine. Kao monah najprije boravi u manastiru Tvrdošu, a potom prelazi u Ostrog. Vjeruje se da su njegove mošti čudotvorne, pa ljudi svih vjera dolaze da im se poklone i mole za iscjeljenjem najtežih bolesti. Dani Svetog Vasilija Ostroškog završavaju se svečanom litijom koja je počela u 18 časova. Za samo prva 4 mjeseca ove godine u našoj zemlji registrovana su 33 samoubistva. Stručnjaci apeluju na građane da potraže podršku zdravstvenih ustanova i porodice, te da izlaz uvijek postoji. Zato je, dodaju, potrebno odbaciti stigmu i pomoć potražiti na vrijeme. Priča Željke Mirković. Kao društvo veoma malo smo posvećeni prevenciji mentalnih oboljenja. Živimo brzo, fali nam vremena za sopstveni rast, izloženi smo stresnim situacijama. Upravo taj brzi stil života svima je nekako doveo do prije negdje rasejane pažnje, znači da mi nemamo fokus jedan na drugog, da ga nemamo dovoljno dugo, da prosto ne umijemo da podijelimo, čak i ako nekog tako osjećamo, mi ne umijemo da podijelimo tu emociju sa njim na način koji će i njemu biti lakše. A psihijatrija je jasna kad je u pitanju, nijedna emocija ne može da se doživi kada ste sami, koliko kada ste sa nekim, znači, u društvu. Da bi se emocija doživjela, potrebno je imati empatično okruženje sa puno razumijevanja. Da bismo mi znali da problem postoji, moramo naučiti da komuniciramo o, da kažem, nekim našim zajedničkim
problemima, o nekim stvarima sa kojima se susrećemo vrlo često. Kada se bavimo uzrocima suicida, mi nikad nismo 100% sigurni što do njega može dovesti. Bilo da je to u pitanju neko nama blizak, bilo da je to u pitanju neko nama manje blizak i onda se često pitamo što je to moglo dovesti do toga. A šta je moglo dovesti do toga, često je nepoznanica i struci. Ipak neke vidljive promjene potrebno je ispratiti. Ono što je vrlo simptomatično jeste to prvo povlačenje, nekakve mijenjanje odluka, navika, znači prosto neke intervencije koje do tada osoba nije bila sklona niti da nam pokaže, niti da nam poruči, niti bilo šta od toga da ima prosto da promjena u ponašanju treba da bude alarm za svaku situaciju kad je psihijatrija u pitanju, a naročito za prevenciju suicida. Nije sramota govoriti o tome da imamo neku emociju koja nas muče, nije sramota o tome govoriti da imamo neki problem, nije sramota tražiti rešenje tog problema i nije sramota priznati da možda sami ne možemo da budemo uspješni u tome. Razbijanje tabua korak je ka rješenju, zato je podrška prijatelja, porodice i struke najbitnija. Jako je važno poznavati tu drugu osobu i nekad je samo slušanje i razmišljanje o tome kako bismo mogli da pomognemo toj osobi i pitati nju kakvo rešenje i što bi mu moglo pomoći u datom momentu je ključno. Ne nuditi, ne istrčavati, ne davati svoje rešenje, svoje viđenje situacije. Nastojati što više da u tom slušanju i komunikaciji budemo objektivni koliko možemo i da izbjegnemo taj nalet subjektivnosti koji je jako tu uvijek prisutan kad se radi, pogotovo nama bliskim osobama. Jednostavno apel je da prije bilo kakvih odluka i bilo kakve nemoći koje bilo ko osjeća, važno je potražiti podršku i pomoć samog prijatelja, a pod obavezno kad su ovakve stvari u pitanju psihijatra, jer danas postoje nizovi lijekova koji prosto olakšavaju neke patnje duše, koji biohemijski mijenjaju neku strukturu u našem organizmu koja nam od osjećaja beznadležnosti i bespomoćnosti koja je vrlo često prisutan, prosto vraća nas u nekako realno razmišljanje i prosto da neke stvari nam postaju mnogo, mnogo lakše. U Crnoj Gori postoji nacionalna dječja SOS linija, roditeljska SOS linija, a tu je i Centar za mentalno zdravlje kao primarni izvor podrške i stručni ljudi koji mogu pomoći. Autor satirične emisije 24 minuta sa Zoranom Kesićem, koja se emituje svake subote na Novoj, stigao je u Podgoricu povodom priredbe koju će imati večeras, pa smo tu priliku iskoristili za razgovor. Ocjenjuje da je vijesti sve teže predstaviti smiješnijim nego što jesu, jer je apsurd dio života građana Srbije, a spin narativ vlasti. Sa Kesićem je razgovarala Ana Šuković. Vlasti u Srbiji građanima konstantno plasiraju informacije koje ih odvraćaju od bavljenja time koliko novca imaju u novčaniku, kaže za Novu autor emisije 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Odavno je situacija takva da je dosta teško napraviti vesti smešnijim od onoga što vesti već jesu. Apsurd je deo naših života. Spin je oficijalni, kako da kažem, narativ vlasti u Srbiji. Stalno se daje gledaocima, odnosno biračkom telu, neka igračka da se zanimaju, pa bila to reality igračka, bila to politička igračka, bila to neka skandal igračka, ali evo vam koska, pobite se oko nje. Kao način da razotkrije anomalije na političkoj sceni, Kesić bira satiru. Neki kaže na emisiju koju radi već deceniju gledaju kao na ventil za građane, neki ga smatraju braniocem slobodne riječi, a drugi izdajnikom ili plaćenikom. Ja ponekad čujem da je ono što mi radimo zapravo ventil za građane koji nakon naše emisije se nasmeju svojim mukama i onda izgube neku želju za pobunom. Kao da naša emisija umrtljuje taj bes građana, da im dođemo kao neki jednonedeljni bensedin i da smo mi zapravo najveći krivci za postojeće stanje stvari već 10-12 godina u Srbiji, što je potpuno suludo. Komentarišući dalje medijsku scenu u Srbiji, Kesić ukazuje na promociju bizarnih i opskurnih likova na tabloidnim televizijama, među kojima se kao gosti nađu i predsjednik države ili premijer. Šta kako ocjenjuje, nije normalno. Ali ako ti primetiš da to nije normalno, ti nisi normalan, jer predsjednik i establishment daju kredibilitet
toj nenormalnosti, dižući tu nenormalnost na nivo očekivanog. Dakle, problem je u tebi. Ti nisi normalan ako ti je to čudno. Upitan da li Srbiju u narednih 5 godina vidi kao članicu Evropske unije ili u zajednici sa Kinom, Kesić za naše susjede kaže da baš nikako da se opredijele za Evropu od koje dobijaju najviše novca i u čije zemlje građani odlaze da zarađuju. U Srbiji je dan Evrope i borbe protiv fašizma adekvatno neobeležen. Umjesto dana Evrope dobili smo godinu zmaja. Godinu zmaja, a već 10 godina živimo, ja bih rekao, deceniju majmuna. Tako da naše opredeljenje ka Kini je čak možda bolje od našeg ranijeg opredeljenja ka Rusiji. Zbog oštrog jezika, prijetnje Kesiću, kako nam kaže, od vlasti ne stižu, ali da mu ih upute znaju nezadovoljni gledaoci. Međunarodna scena, visoki komesar Ujedinjenih nacija za ljudska prava upozorava da je velika ofanziva na Rafu kršenje međunarodnog prava. Ukrajina granatirala stambenu zgradu u ruskom Belgorodu, pri čemu je stradalo najmanje 7 ljudi. U poplavama u Afganistanu preko 300 poginulih. Nove poplave prouzrokovane jakom kišom devastirale su sela na sjeveru Afganistana gdje je poginulo najmanje 315 ljudi, a povrijeđeno je više od 1600, saopštile su talibanske vlasti. Na hiljade domaćinstava je ugroženo, javlja Reuters. Dok stanovnici sela sahranjuju mrtve, humanitarne agencije upozoravaju na širenje haosa zbog teških oštećenja zdravstvenih ustanova i infrastrukture, uključujući vodosnadbijevanje. Najmanje 7 ljudi poginulo je kada se urušio dio višespratnice tokom ukrajinskog raketnog napada na ruski grad Belgorod, saopštili su lokalni zvaničnici. Iz Ruskog ministarstva zdravlja kažu da je 17 ljudi povrijeđeno u napadu i da su u toku spasilačke akcije. Upozorenje o vazdušnom udaru su jutros izdata širom Belgorodske oblasti. Grad se našao pod vatrom i sinoć, pri čemu je jedna osoba poginula, a 29 povrijeđeno, kazao je lokalni guverner Vjačeslav Glatkov. Visoki komesar Ujedinjenih nacija za ljudska prava Volker Türk upozorio je da bi velika ofanziva na grad Rafu na jugu pojasa Gaze bila kršenje međunarodnog prava. Ne vidim način da se najnovije odredbe za evakuaciju, a još manje puni napad, u području gdje je ekstremno gusto prisustvo civila mogu pomiriti sa obavezujućim zahtjevima međunarodnog humanitarnog prava i dvije privremeno obavezujuće mjere koje je naredio Sud pravde. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan izjavio je da je premijer Izraela Benjamin Netanyahu genocidnim metodama primijenjenim u Gazi dostigao nivo na kojem bi mu pozavidio i Adolf Hitler. Izraelski mediji podsjećaju da ovo nije prvi put da Erdogan poredi Netanyahua sa nacističkim liderom, što je izazvalo kontraoptužbe da je i on sam kriv za genocid. Ljetnja turistička sezona gotovo da je već krenula, a putevi i dalje ostaju jedan od glavnih problema, godinama poručuju turistički poslanici. Jedna od najfrekventnijih dionica je svakako magistrala između Budve i Tivta. U toku su radovi na izgradnji bulevara, a utiče li to na gužve u saobraćaju i poštuju li se rokovi, provjerila je Jelena Krivokapić. Za 2 godine na putu od Budve do Tivta putnici će na raspolaganju imati 4 saobraćajne trake. Predviđena je izgradnja 12 kružnih tokova kao i pješačke staze. No do tada od Budve do Kotora i obrnuto putovaće se znatno sporije. A strpljenja nemaju svi jednako. Stvarno nemoguće, stvarno kolona gužva, stvarno katastrofa. Radovi, baš radovi, ne osporavam da se radi, ali stvarno je gužva. Pa nije neki problem. Sad prije 3 dana bio neki zastoj od ovog Lakovića sve do ulaza uz Jazgor. Zašto? Bez sudara, a ova strana ide normalno. Remeti je naravno svakodnevno, ali dobro je neka se radi. Biće dobro kada bude završeno. Sada je malo teško kretati se okolo, posebno sa saobraćenim gužvama ljeti, ali vrijedi kada bude završeno. Gužva svakako, ne otežavaju nešto. Oni paze baš. Iz uprave za saobraćaj kažu da se dinamika radova poštuje. Čak u ovom trenutku može se i konstatovati da se radovi izvode i
prije onih radova koji su planirani po dinamici. Ovaj putni pravac koji je u Crnoj Gori najopterećeniji kada gledamo magistralne i regionalne puteve gdje tokom ljetnje sezone bude i više od 30.000 vozila dnevno. Kako bi se ispoštovali zadati rokovi, odnosno kako bi sve bilo završeno sredinom januara 2026. radit će se i ljeti, kažu iz direkcije. Treba podsjetiti na to da se radovi izvode tokom 2 godine. I iz tog razloga planiraju da se radovi izvode u toku ljetnje sezone, ali bez totalnih obustava. Radovi na dionici Tivat Jaz Budva počeli su u januaru ove godine. Prema planiranoj dinamici trebali bi da budu završeni tokom 2026. Vrijednost investicije 54 miliona eura, a sredstva su obezbjeđena iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj. Dužina bulevara je 16 kilometara. Plan vlade je da do 2030. godine započne i realizuje značajne infrastrukturne projekte, među kojima je i brza saobraćajnica duž Primorja, u okviru koje će biti i obilaznica oko Herceg Novog, kazao je ministar saobraćaja i pomorstva Filip Radulović. On se sastao sa predsjednikom opštine Herceg Novi, Stevanom Katićem, sa kojim je razgovarao o aktuelnim, ali i dugoročnim saobraćajnim projektima koji bi trebalo da riješe saobraćajne gužve u toj opštini. Također, očekujemo da će na ponovljenom javnom pozivu Monteput do kraja juna ove godine izabrati projektanta za izradu idejnog rešenja prelaska Bokog Torskog zaliva i da će se ovaj višedecenijski problem uspješno riješiti. Ja se nadam da ćemo već kada govorimo o rješavanju svih ovih saobraćajnih gužvi imati početak radova već negdje naredne godine i da će se na taj način rasteretiti, odnosno i riješiti konačno makar dio problema kada je pitanje saobraćaja generalno kroz Herceg Novi, kroz jednu zajedničku akciju, aktivnost na, kažem, opet rješavanju tog problema. O sportu će Milosav Milatović, Miki, naši rukometaši vode bitku za svjetsko prvenstvo. Tako, Aleksandra, ali trenutno rezultat nije povoljan. Lavovi u Moroči igraju sa Italijom revanš meč baraža za odlazak na svjetsko prvenstvo i jure minus od 6 golova razlike iz prvog meča u Konversanu. Trenutni rezultat je 17-13 za Italiju, a sinoć veliko slavlje u Kotoru jer su vaterpolisti Primorca nakon 16 godina ponovo prvaci države. U trećem meču finalne serije kotorski klub ponovo bolji od Jadrana i to nakon peteraca. Zvuči nerealno da je nekadašnji prvak države, ali i Evrope, čekao 16 godina na povratak na tron, ali suši je konačno došao kraj. Primorac je novi šampion Crne Gore. Kotorani su u finalu play-offa domaćeg prvenstva sa 3-0 u pobjedama bili uspješniji od Jadrana. Međutim, bilo je sve osim lako u borbi za trofej. Primorac je nakon drugog meča i u trećem duelu slavio tek nakon izvođenja peteraca 16-14, ispriječio velikog rivala da zaokruži cijelu deceniju na krovu našeg vaterpola. Jedan spektakularan rezultat. Pa kažemo da krenemo iz početka. 26. februara smo mi imali prvi zajednički trening. Dakle, u nepuna 3 mjeseca smo mi uspjeli da vratimo Primorac u prvu Jadransku ligu i da se sa, da kažemo, ovakvim Jadranom, da se izborimo, da ga pobjedimo 2 puta na njegovom bazenu i da poslije 15-16 godina vratimo titulu na kotorskom bazenu. Bivši reprezentativac je preuzeo u toku sezone ekipu od Zorana Maslovara i nekoliko mjeseci kasnije donio u Kotor trofej prvaka države, kada je malo ko mislio da do ovoga scenarija može doći. Zahvalio bi klubu ovoj ludoj ponudi koju sam prihvatio. Zaista, eto, kad smo ušli tu neku finalnu seriju, prvi put kad smo pobjedili, bilo je, a dobro, imali smo malo sreće, drugi put kao slučajno, već treći put se malo ozbiljila priča kao da smo se digli kao ekipa, da imamo lijepu igru, ali već 4 put mislim da smo prešli igricu. I ovom prilikom također želim da zahvalim igračima i stručnom štabu Jadrana na jednoj sportskoj feri i korektnoj borbi. Od prvog mog susreta sa njima do kraja svih ovih utakmica zaista jedan sportski odnos. Najefikasniji u pobjedničkom timu bio je Marko Mršić sa 4 gola, dok su po 3 postigli Nikola Marković i Đorđe Stanojević. U ekipi Jadrana, koji je posljednjih 9 godina bio šampion, najbolji je bio Dmitri Holod sa 4 gola.
Utakmicama 34. kola danas će biti nastavljeno takmičenje u prvoj crnogorskoj fudbalskoj ligi. Vodeći Dečić ugostiće Plavsko jezero, dok će se pod Goricom sastati Budućnost i Jedinstvo. Na Digi areni rivali su Mladost i Sutjeska. Petrovac će na svom terenu ugostiti Arsenal, dok će u Baru igrati Mornar i Rudar. Sve utakmice počeće u 19 sati. Dečić je nakon 33 kola vodeći na tabeli sa 61 bodom i ima tri više od drugoplasirane Budućnosti. Prelazimo na međunarodnu scenu. Dallas do vođstva u polufinalnoj seriji zapadne konferencije protiv Oklahome. Istim rezultatom je poveo i Boston protiv Clevelanda. Tema će biti i boks. Prašović je doživio novi poraz, dok se na veliku scenu vratio legendarni Vasilij Lomachenko. Dallas je potvrdio brejk iz Oklahome i sada vodi 2-1 u polufinalnoj seriji play-offa zapadne konferencije. Bio je to još jedan sjajan meč u kojem su odlučivali detalji. Na kraju 105-101 za Mavse. PJ Washington je ponovo predvodio svoj tim sa 27 poena, a po 22 su dodali lideri Luka Dončić i Kyrie Irving, s tim što je Slovenac imao i 15 skokova. Dončić je bio pod znakom pitanja i za ovaj meč. Muči se sa povredama koljena i skočnog zloba, a posle susreta je bio vidno iscrpljen. Sve me boli, u posljednjoj akciji sam prošao između dvojice defanzivaca. Jasno, nikome nije ni dodirnuo, ali sam opet povrijedio koljeno. Samo pokušavam da budem bolji na terenu, moramo da pobjedimo, to je jedino važno. A na istoku je Boston vratio prednost poslije debakla u drugom meču protiv Clevelanda. Ovog puta Celticsi su triumfovali u gostima 106-93 za vođstvo od 2-1 u seriji. Jason Tatum je predvodio svoj tim sa 33 poena, odličani Jaylen Brown sa 28, na drugoj strani 33 je postigao Donovan Mitchell. Četvrti poraz ukupno u profi karijeri, četvrti u posljednjih šest borbi. Crnogorski bokser Dilan Prašović nije imao mnogo šansi protiv Francuza Murada Alijeva u Kelnu. U meču koji je donosio WBC titulu internacionalne silver super teške kategorije, Prašović se držao do treće runde, kada je nakon drugog brojanja našem bokseru sudija odlučio da prekine borbu. Za Prašovića, koji se ne tako davno na stadionu Tottenhema borio i za WBO titulu, bila je to 21. borba u profi ringu. Upisao je 17 pobjeda i pomenuta 4 poraza. Sa druge strane, Alijev perfektan, 11-0. A sinoć povratak na veliku scenu jednog od najboljih boksera u protekloj deceniji. Ukrajinski bokser Vasilij Lomachenko ponovo je postao šampion svijeta u lakoj kategoriji. Popularni Loma je u Pertu pobjedio Georgia Kambososa juniora tehničkim nokautom u 11. rundi i tako osvojio upražnjeni pojas planetarnog prvaka u verziji IBF. Nakon dominantne predstave u 11. rundi, Kambosos je klekao na koljeno i nije bio u stanju da se podigne iz knockdowna pred 15.000 svojih navijača. Trenirao sam jako za ovaj moment. Želim da se zahvalim svom protivniku. On je jedan veliki ratnik. Naravno, veliko hvala Bogu i mom timu koji je bio tu uz mene cijelo vrijeme. Zahvalan sam organizaciji na ovoj prilici da postanem opet šampion. Ukrajinac se tako pobjedom vratio u pro ring nakon poraza koji je pretrpio prethodnog maja u duelu sa Devinom Haneyem. Sada je na skoro od 18 pobjeda i 3 poraza. Za kraj, vozač Pramak Ducatija Jorge Martin kompletirao je dvostruki trijumf na velikoj nagradi Francuske, pošto je posle slavlja u sprintu bio najbolji i na glavnoj trci. Također, Novak Đoković ispao je sa Mastersa u Rimu, bolji od srpskog tenisera, bio je Aleksandro Taviljo sa 2-0 u setovima. Aleksandar, o sportu toliko. Hvala, Miki. Naslovi dana još jedan. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić kazao na obilježavanju godišnjice zločina u Jasenovcu da se vrši pritisak na premijera Milojka Spajića i vladu da odustanu od podrške rezoluciji o Srebrenici. Izručenje Duška Kneževića Crnoj Gori vratilo u fokus aferu Koverta. Bivši poslanik Miodrag Lekić kaže krajnje je vrijeme da neko odgovara. Odbori SDA i SDP-a u Ulcinju prihvatili poziv za stvaranje nove većine. Okosnica koalicije Forca na vlast se vraća i DPS. Dan je Svetog Vasilija Ostroškog. Veliki broj vjernika došao da se pokloni svecu.
O uticaju emisije 24 minuta, medijskoj sceni i stanju u Srbiji za Dnevnik govori autor emisije Zoran Kesić. Sjutra do 26 stepeni. I toliko u centralnom Dnevniku, poštovani gledaoci, hvala na pažnji.